preduzeće Putevi Srbije i Sektor za naplatu putarine i ove godine učestvuje na Međunarodnom sajmu poljoprivrede. Smatramo da je učešće na ovoj sada već tradicionalnoj manifestaciji od značaja kako bi približili delokrug svog rada i predstavili nove projekte Sektora za naplatu putarine u okviru javnog preduzeća Putevi Srbije. Zaposleni Sektora za naplatu putarine su raspoloženi da dočekaju svakog zainteresovanog posetioca i pruže mu tačne informacije koje su vezane za elektronsku naplatu putarine, koja je sada sve popularnija i sve zastupljenija na srpskim autoputevima, i u prilog tome ide činjenica da imamo preko 300.000 korisnika elektronske naplate putarine. Elektronska naplata putarine predstavlja savremeni model beskontaktnog plaćanja putarine. Ona nam omogućava prolazak bez zaustavljanja, omogućava razne popuste u prepaid i postpaid sistemu i bez korišćenja gotovinskog novca. Interesantno je reći da svaki treći prolazak kroz naplatnu stanicu je prolazak koji je zabeležen uređajem za elektronsku naplatu. Takođe, ovde se svi zainteresovani mogu obavestiti o mobilnoj aplikaciji koja je besplatna za iOS i Android platforme, o lokacijama elektropunjača i mnogim drugim projektima putne infrastrukture. Posetite nas do kraja sajma, svakoga dana smo tu u Master hali Novosadskog sajma i pripremili smo za vas razne sajamske pogodnosti i naravno već poznatu našu anketu Puteva Srbije.